Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Darko Božić, vi pratite Vesti Knjaževac Info. Rebalansom budžeta Srbije predviđeno je smanjenje sredstava za poljoprivredu od oko 4 milijarde dinara, a to su sredstva koja su bila namenjena za projekte koji ne mogu da budu realizovani u ovoj godini, izjavila je jutros ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković. Projekti će, kako je rekla, biti realizovani naredne godine, a povučena sredstva će biti usmerena u druge namene. Ministarka je dodala da rebalansom nije predviđeno smanjenje subvencija, ni podsticaja, ni premije u poljoprivredi. Boškovićeva je najavila da se u narednom periodu očekuje donošenje zakona o predžetvenom finansiranju, razvoju održivog ribljeg fonda, razvoju lovstva, kao i setu zakona o bezbednosti hrane. Pripadnici 20 manjinskih zajednica u Srbiji sutra na izborima za članove nacionalnih saveta nacionalnih manjina biraju svoje predstavnike. Od 20 manjinskih zajednica, 17 će svoje predstavnike birati neposredno, dok će 3 manjinske zajednice izabrati svoje predstavnike putem elektorske skupštine. Biračka mesta biće otvorena u 7 i glasaće se do 20 časova na 881 biračkom mestu. Na izborima koji će pratiti oko 400 posmatrača, među kojima su posmatrači iz Evropske komisije, OEBS-a kao i predstavnici stranih ambasada, učestvuju 82 izborne liste. U ataru sela Jalovik Izvor u opštini Knjaževac policija je pronašla grupu od 56 stranih državljana. U akciji zađarske policije u četvrtak 23. oktobra uhapšena su 37 državljana Sirije i 19 državljana Afganistana. Komisijskom primopredajom ilegalni migranti vraćeni su u zemlju iz koje su ilegalno ušli na teritoriju Republike Srbije. Policija intenzivno traga za licima koje su pomogla ovaj ilegalni ulazak. Zaječarska policija je 24. oktobra ove godine presekla još jedan krijumčarski kanal na putu između sela Gradskovo i Trnavac. Privedena su 4 lica iz Zaječara koja su svojim taksi vozilima prevozili 12 ilegalnih migranata. Protiv osumnjičenih Zaječaraca biće podnete krivične prijave zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Afganistanci će biti vraćeni u zemlju iz koje su izvršili ilegalan prelaz na našu teritoriju. U Domu kulture u Knjaževcu otvorena je izložba dečjih radova nastalih u okviru ekološkog projekta Zelena tvrđava. Predškolci iz opštine Knjaževac su od 20. do 25. oktobra pravili lepe i korisne predmete od otpada koji su prethodno sakupili u svojim kućama i prilikom akcije čišćenja i na taj način naučili nešto o reciklaži i zaštiti životne sredine. Izložba će biti postavljena u Domu kulture od do 30. oktobra. U program Zelena tvrđava uključeni su svi predškolci sa područja opštine Knjaževac sa ciljem da se upoznaju sa osnovnim pojmovima ekologije, problemom reciklaže i obrade sekundarnih sirovina, jer je ekološka svest kod dece koja danas odrastaju u našoj zemlji na veoma niskom nivou. Mi smo proteklih dana vajali skulpture ugroženih životinskih vrsta. Uradili smo osam skulptura. U programu učestvuju deca i skulpture se izrađuju zajedno sa vajarima i sa slikarima. Ovaj program postoji već 6 godina i osnovan je u Nišu, a evo od ove godine smo proširili aktivnost i na rad sa nekom drugom dečicom. Veoma je važno da se od najranijeg doba deca upoznaju sa problemima zaštite životne sredine, kako bi stvarali generacije koje su ekološki edukovane, prepoznaju probleme i pokušavaju da ih reše. Program se realizuje u partnerstvu sa Centrom za kreativni razvoj iz Knjaževca u okviru podrške programima za razvoj ekologije u Knjaževcu. I za kraj vesti da vidimo kakvo nas vreme očekuje sutra u Knjaževcu. U nedelju u našoj opštini nas očekuje delimično oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura oko nule, maksimalna dnevna do 7 stepeni. U ponedeljak takođe oblačno sa sunčanim intervalima u popodnevnim časovima. Temperatura do 9 stepeni. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vestima Knjaževac Info za danas. Želimo vam prijatan ostatak vikenda, ostanite uz program Knjaževac Info i naravno, budite u toku.